Rad na crno najčešće i u oblasti građevinarstva, ugostiteljstva i trgovine, kažu u odseku inspekcije rada u Vranju, a i rezultat je istraživanja Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Od početka godine u kontrolama koje su obavljane u saradnji sa Vranjskom policijskom upravu, inspekcija rada je u Vranju zatekla 15 radnika u radu na crno. Nakon nadzora devetoro njih je zasnovalo radni odnos. Vanrednih kontrola bilo je i na području opština Bujanovac i Vranjska Banja. U Bujanovcu je rađen nadzor u delatnosti trgovine, ugostiteljstva, ličnih usluga i proizvodnje prehrambenih proizvoda. Nadzorom je bilo obuhvaćeno 44 radnika, od čega je 18 njih zatečeno u radu na crno. Poslodavcima je naloženo da zaključe ugovore o radu i prijave radnike na obavezno socijalno osiguranje. U februaru je bilo gusto i za radnike u sivoj zoni u Vranjskoj Banji. Obavljen je 21 nadzor koji je obuhvatio 34 radnika. Na crno je zatečeno njih sedmoro, a poslodavcima naloženo 10 mera koje se odnose na obavezu prijavljivanja radnika i usklađivanja novčanog iznosa zarade. Inspektori su otkrili i jedan neregistrovani subjekt. Tokom kontrole u Surdulici 6 radnika je nađeno u radu na crno, a četvoro njih je nakon nadzora zasnovalo radni odnos. Za neprijavljivanje radnika zakonodavac je predvideo novčane kazne, za pravna lica u iznosu od 100.000 dinara, za odgovorna u pravnom licu 10.000, a za preduzetnika 50.000 dinara. Ukoliko kažnjeni plate kaznu u roku od 8 dana, iznos kazne je upola manji. Međutim, izmenama zakona od nove godine, inspektori neće moći da na licu mesta izdaju prekršajne naloge, već će se oni koji izigraju zakon naći pred sudom. Inače, do kraja prošle godine izvršeno je 582 nadzora u radu na crno, zatečeno 462 lica, a 410 njih je zasnovalo radni odnos nakon nadzorne inspekcije. Tokom prošle godine naplaćeno je 1.110.000 samo od prekršajnih naloga na licu mesta, dok se u budžet slilo nešto više od 7 miliona dinara od kazni izrečenih u prekršajnom postupku.